i naša Ljiljana Smiljanić u Banja Luci. Ljiljana, koji su ovo ključni izazovi pred ovom novom vladom? Rekla bih da već imamo prvi izazov s obzirom na to da je ovo prvi put da mi zapravo do same posebne sjednice nemamo tačnu informaciju ko su ministri novog saziva Vlade Republike Srpske. Bilo je nekih nezvaničnih informacija u javnosti, ali čini se da koalicioni partneri, odnosno tih 8 političkih subjekata koji obuhvataju i političke partije i koalicije, još nisu baš sasvim dogovorili ko će tačno zasjesti u te ministarske fotelje. Već si spomenula da tu ima i ministara koji su u aktuelnom sazivu i planirano je da ostanu na svojim pozicijama. Pominju se ministarka financija Zora Vidović i ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šerenić kao neki od ministara koji su i sada na tim pozicijama. Kad sam već spomenula ministarstvo financija, čini se da će u narednom periodu nova vlada upravo u tom resoru imati najviše izazova i najviše problema, jer sljedeće godine prema već usvojenim dokumentima i budžeta i odlukama o zaduživanju Republika Srpska će imati najveći iznos koji treba da izdvoji iz budžeta za otplatu dugova. Na naplatu dolaze bečke obveznice koje je vlada emitovala 2018. godine. Zatim ističe grejs period za određene kredite Evropske investicione banke, MMF-a, i taj iznos za otplatu dugova sljedeće godine premašuje 500 miliona evra, ali vlada i dalje namjerava da koristi tu mogućnost zaduživanja, jer je već Milorad Dodik pojasnio da je naročito izazovan početak godine, odnosno prva tri mjeseca, kada su manji prilivi u budžet iz poreskih primanja i zbog toga su već krajem ove godine uzeli dodatne kredite, uključujući i mađarski kredit u iznosu od 110 miliona evra. Također, ono o čemu se u prethodnom periodu govorilo jeste reakcija opozicije na sve to, koja ističe da je takva politika zaduživanja i inače finansijska politika Vlade Republike Srpske i u ovom još aktuelnom sazivu, ali i kad govorimo o novoj vladi, neodgovorno, jer oni smatraju da se vlada ne bi trebala dalje zaduživati, već da bi se trebala fokusirati upravo na otplatu dugova. Ljiljana, hvala ti lijepa za sve ove informacije iz Banja Luke.